Tužilaštvo Bosne i Hercegovine hitno djeluje u svim prijavama koje smo dobili u radu u tužilaštvu i mi ćemo tako raditi i u narednom periodu i radili smo. Na kraju krajeva, evo, prije dva dana smo vršili smo i uviđaj u glavnom centru za brojanje glasova u Sarajevu, gdje smo dobili prijavu da su pronađeni listići, glasački listići za koje se sumnja da su falsifikovani. Tužilaštva Bosne i Hercegovine zajedno sa pripadnicima SIPI izvrši uviđaj. Mi ćemo raditi u svakom od tih predmeta. Suština je ono što želim da javnost zna, tužilaštvo i druga tužilaštva, znači prilikom priprema za izborni proces, smo dogovorili da postupamo hitno i da postupa ono tužilaštvo koje je najlakše će obezbijediti dokaze, a kasnije ćemo u skladu sa nadležnostima za koji dio izbora u Bosni i Hercegovini nadležan, to tužilaštvo će dalje i vršiti procedure u smislu eventualnog podizanja optužnica. Znači, bitno je da sada obezbijedimo dokaze i da ti dokazi budu zakoniti, to sada radimo. Odluka će veoma brzo biti. Biće odluka, znači ono što sam rekao, veoma je bitno da se u tim predmetima hitno postupa na način da se ne dođe u situaciju kao što se prije to dolazilo, da dočekamo sljedeći izborni ciklus, a da nismo riješili prijave od prije 4 godine. Znači, toga neće biti i odgovorno, sada tvrdim. I veoma je bitno da smo sada uspostavili zaista komunikaciju svakodnevnu između tužilaštava u Bosni i Hercegovini, tako da tamo gdje mi nismo nadležni za nešto, prenosit ćemo hitno predmete nadležnim tužilaštvima i isto tako će se i raditi u suprotnom smjeru. Znači, javnost ne treba da bude zabrinuta ako tužilaštvo kaže da nije nadležno za određeni izborni proces, jer mi ne odlučujemo o nadležnosti tužilaštva Bosne i Hercegovine. Nadležnost je precizirana krivičnim zakonom Bosne i Hercegovine, gdje se kaže koja krivična djela su vezana za izborni proces na državnom nivou i mi smo nadležni za ta krivična djela. Međutim, ako entitetska tužilaštva u svom radu dođu do dokaza da su počinjene nepravilnosti koje se odnose i na izbore za člana predsjedništva Bosne i Hercegovine i za parlamentarnu skupštinu Bosne i Hercegovine, te predmete će isto tako dostaviti tužilaštvu Bosne i Hercegovine i mi ćemo ih procesuirati.